Omogući ćemo da se isplaćuje ono što smo započeli, a to je 750 maraka za nezaposlene majke u porodicama sa četvoro i više djece, rekao je Milorad Dodik, dodajući da će u budžetu biti i povećanje penzija, plata i boračkog dodatka. Biće značajno povećana sredstva za kulturu, što podrazumijeva i novu zgradu pozorišta u Banja Luci, a u idućoj godini povećat će se i sredstva za poljoprivredu u iznosu od 180 miliona maraka, čime će biti obuhvaćena sva davanja u ovoj oblasti, rekao je on. U okviru tih 180 miliona biće obuhvaćena sva davanja za oblast poljoprivrede, tako da mi odgovaramo na ono što su bili dogovori i razgovori ranije sa različitim sektorima u društvu, kako bi bili odgovorni prema budžetu. Budžet se u ovom trenutku radi na bazi ovih principa. On će odražavati povećanje, odnosno na rebalans koji će biti usvojen u idućoj sednici negdje oko 5%. On odražava i rast koji u Republici Srpskoj se zadržava. Ovo je potpuno zakonito i legalno. Vladajuća skupštinska većina ima potencijal da usvoji ovaj budžet i on će biti usvojen, rekao je. Opozicija u Srpskoj želi što goru situaciju, što bi bilo dobro za njih, kaže Dodik. Ko gubi ima pravo da se ljuti. Neću da kažem ništa o svojim protukandidatima, mada imam namjeru da kasnije govorim o tom. Sada ću ostati na ovome da Republika Srpska bježi od jedne zamke koje nameće opozicija i muslimansko Sarajevo, a to je zamka se zove na usvajanje budžeta i stvaranje nacionalne i narodnog bunta. Dakle, imamo prvi, kada ćemo usvojiti parlament, u parlamentu budžet, ekonomsku politiku i mirno čekati januar i mirno ići dalje kroz ove mjeseci. Naglasio je da će budžet biti stimulativan i za privredu i pomagat će poslodavce u realnom sektoru kako bi mogli povećati plate. Odlučili smo, kaže, i da dozvolimo proizvođačima peleta da izvezu 50% proizvodnje, a ostalo da ostane na domaćem tržištu gdje neće moći preći cijenu od 550 maraka. Ukoliko savjet ministara to ne učini, a to je njegova obaveza, da napravi kvote vezano za izvoz, da će to uraditi Vlada Republike Srpske. Vlada Republike Srpske je već spremna da donese odluku da za domaći konzum cijena paleta neće biti veća od 550 maraka. Dodik je napomenuo da Republika Srpska ima velike gubitke zato što je u BiH, počevši od toga da se problematizuje imovina Srpske, koja nije problematična. Mi želimo da vratimo naše nadležnosti. To ćemo činiti i to ćemo uraditi. Mi ćemo to raditi. Kao što smo krenuli i to ćemo i završavati sa Agencijom za lijekove. Tako ćemo veoma brzo donijeti zakon o izborima u Republici Srpskoj i vratiti nadležnost za izbore za sve nivoje u Republici Srpskoj, od Narodne skupštine pa do predsjednika Republike i lokalnog nivova, isto tako da to bude u nadležnosti Republičke izborne komisije, a ne ove uzurpatorske centralne izborne komisije, koja pokušava da izborni proces drži onako kako ona želi. Time ponižava narod u Republici Srpskoj. Vi znate da se ja nisam obraćao duže vrijeme po ovom pitanju. Sada, nesumnjivo, svi podaci govore da je moja pobjeda neupitna, da ta pobjeda ničim ne može biti dovedena u pitanje. Protiv svakog člana Centralne izborne komisije BiH bit će podnesene ozbiljne krivične prijave, ukoliko sutra ne budu objavljeni preliminarni rezultati za predsjednika Republike Srpske, izjavio je Dodik. Mislim da su ono odmetnuta grupa koja nema odgovornosti prema narodu i koja ima odgovornost prema špekulacijama. I u tom pogledu ćemo, naravno, voditi naše politike. Iz tog razloga, i ne samo zbog toga, mi smo u okviru koalicije dogovorili i pozivam narod u što većem broju da dođe u Banja Luku u utorak u 18 časova u park Mladena Stojanovića, gdje će se okupiti i da pokažemo našu solidarnost i našu sposobnost da se borimo za slobodnu i slobodne izbore u Republici Srpskoj. Preporuku za kandidatski status BiH Dodik je nazvao spekulacijom, dodajući da Republika Srpska nije zainteresovana da u BiH ostanu visoki predstavnik i strane sudije u Ustavnom sudu. Srpski član predsjedništva poručio je da Bosna i Hercegovina formalno nije uvela ni jednu mjeru sankcija prema Rusiji, te da takve odluke neće donijeti Savjet ministara i predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ni sadašnje, ni buduće.